počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 26. januar 2021. U okviru rekonstrukcije i izgradnje brze pruge Beograd-Budimpešta, međunarodnog pravca i deonice koja prolazi kroz opštinu Stara Pazova, zatvoren je pružni prelaz Stara Pazova-Golubinci, jer se na tom mestu gradi nadvožnjak. Nadvožnjak će biti dužine 323 metra i nakon njegove izgradnje neće biti ukrštanja puta i pruge, tako da će bezbednost železničkog, ali i putnog saobraćaja biti podignuta na najviši nivo. Rekao je Nenad Stanisavljević, PR infrastrukture Železnice Srbije. Izvođač radova je kineska kompanija koja je obezbedila sve potrebne uslove za početak izmene režima drumskog saobraćaja i to alternativnim putem preko Inđije. Od 1. jula, kako kažu iz infrastruktura Železnice Srbije, stanovnicima Staropazovačke opštine na raspolaganju će biti nov savremen nadvožnjak koji će omogućiti kvalitetniju saobraćajnu komunikaciju. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova prevozi putnike do Golubinaca alternativnim putem preko Inđije. Broj autobuskih polazaka ka Golubincima je smanjen, ali svi udarni termini će biti ispoštovani, kažu nadležni i dodaju da cenu prevoza za sad neće menjati. Od juče do otvaranja alternativnog puta od Golubinaca ka vojačkom nadvožnjaku Lasta Srem vozi prema izmenjenom redu vožnje. Na postojeće linije u pravcu Pećinaca, Golubinci, Popinci, Pećinci, Lasta je dodala još jednu liniju za Popince preko Golubinaca, a polazak je sa autobuske stanice u Staroj Pazovi u 16:30. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca starosti 66 i 57 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa. Sumnja se da su na parkingu u blizini mesnog groblja razbili staklo na putničkom automobilu i ukrali jednu torbu u kojoj se nalazio novac, dva mobilna telefona, platne kartice i lična dokumenta. Srbija je po broju vakcinisanih treća u Evropi kada je reč o ukupnom broju vakcinisanih. Prema najnovijim podacima, do sada je vakcinisano ukupno 310.266 građana Srbije. Širom zemlje nastavljena je masovna vakcinacija građana, a od danas na svim punktovima za vakcinaciju mogu da se vakcinišu isključivo građani koji su dobili poziv e-uprave sa terminom vakcinacije. Za vakcinaciju građani se i dalje prijavljuju preko portala e-uprava, a u Srbiju danas je stiglo još 10.000 vakcina protiv COVID-19. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 2080 osoba, a od posledica zaraze preminulo je 19 osoba. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici, na teritoriji opštine Stara Pazova za 24 sata otkriveno je novih 18 slučajeva zaraze virusom COVID-19. Trenutno je aktivno 233 slučaja. Pošto su zatvorene COVID ambulante u Krnješevcima i Surduku, pred COVID ambulantom u Staroj Pazovi ponovo se vide ljudi u redu, naročito u prepodnevnim časovima. Oko 100 pacijenata poseti COVID ambulantu poslednjih dana, oko 10% njih bude zaraženo. Predsjednik Aleksandar Vučić danas je u razgovoru sa ambasadorom Nemačke Tomasom Šibom izrazio zahvalnost nemačkim investitorima što u Srbiji zapošljavaju više od 67.000 ljudi, a Šib je naglasio da Srbija Nemačkoj nije samo snažan ekonomski partner, već da je Nemačkoj najvažniji partner u regionu u oblasti razvojne saradnje. Vučić i Šib konstatovali su da su odnosi dve zemlje na izuzetnom nivou, što predstavlja dobru i čvrstu osnovu za dalje unapređenje sveukupnih odnosa i još snažniji razvoj i unapređenje ekonomske saradnje, saopštila je pres služba predsjednika.
Škole u Srbiji obeležit će sutra školsku slavu Svetog Savu u čast prvog srpskog arhijepiskopa, prosvetitelja i tvorca zakonodavstva. Zbog aktuelne epidemije koronavirusa, a prema informacijama kojima raspolaže radio televizija Stara Pazova, u većini škola Staropazovačke opštine pripremaju se programi, ali učenici i roditelji će moći da ih pogledaju online, a u krugu kolektiva će biti organizovano osvećenje slavskog kolača. Školska slava je radni dan, ali bez nastave. U sredu umereno do potpuno oblačno, u centralnim i južnim krajevima ponegde kratkotrajni slab sneg, na severu uglavnom suvo. Vetar umeren, severozapadni. Najniža temperatura od minus 3 do 0, a dnevna od 2 do 4 stepena. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji.